Dobroveče, poštovani gledalci. U Dnevniku objavljujemo. Dvije osobe su uhapšene, a identificirani su i vlasnici četiri automobila koji su napali četvoricu mladića u Stocu. Podrška povrijeđenima i poziv vlastima. Građani Stoca na ulicama. Uživo Samra Tufek. U Briselu najavljeni evropski zakoni, u Sarajevu oskudni dnevni redovi. Informacije, odluke komisije i analize o stabilnosti koalicije. Slušam to da smo na staklenim nogama od samog početka. Novost iz Alijanse, poligon za nove stare političke nesuglasice. Što znači status kandidata za pristup NATO-u? Nema ništa od NATO dok se mi unutar BiH ne dogovorimo. Sigurno smo bliži NATO-u nego ranije. Ni jedna sila neće nas spriječiti da uđemo u Rafah, poručio je izraelski premijer Benjamin Netanjahu. Palestinci u Gazi, ali i na zapadnoj obali, dočekuju tužan ramazanski bajram. Reis Efendija Kavazović uputio bajramsku čestitku, ali i dovu za sve koji trpe nepravdu i bol. Čuvajmo dostojanstvo i svetost bajrama. Neka njegovo dostojanstvo ne ruše neprilični sadržaj. Dvije osobe su uhapšene, a identificirani su i vlasnici četiri automobila kojima su napadači presreli, a potom pretukli četvoricu mladića u Stocu. Istraga i dalje traje, te se očekuju i nova hapšenja. Pretučeni mladići nalaze se na kućnom liječenju. U njihovo ime mirnim protestima govorili su građani Stoca. Povrijeđenima podrška, vlastima poruka. Kakva? Zna naša Samra Tufek. Samra, šta su poručili okupljeni građani? Amina, poruka građana ovdje u Stocu jeste da na ovom protestnom skupu neće stati. Dakle, i dalje će, kako su kazali, vršiti pritisak na Ministarstvo unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona, a kasnije i na tužilaštvo da rade svoj posao i da dadnu primjerene kazne ovim počiniocima. Cijeli dan mi smo pokušavali dobiti službene informacije iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona o broju uhapšenih, jer smo mogli vidjeti na raznim portalima da su se počela pojavljivati imena i brojevi uhapšenih. Tek netom prije samog protesta dobili smo službenu informaciju da ih je dvoje uhapšeno, dvoje identifikovano i da se sužava krug nad ostalim počiniteljima, dakle da je ostalo vrlo malo i da se i oni identifikuju. Danas na ovom protestnom skupu bilo je negdje oko 200 građana, što odavde iz Stoca i okolnih gradova koji su došli podržati ove momke, pa predlažem da poslušamo koje su to još poruke se danas čule. Mi smo došli ispred, da kažem, nekog džemata iz Mostara ovdje da pružimo podršku, da smo prisutni tu da pokažemo da podržavamo ljude koji žive ovdje. Ja mislim da su već duže vremena toliko ugroženi da to postaje alarmantno i da se cijela država mora pobrinuti za slične slučajeve, a ne samo neka ministarstva i šta ja znam, neke opštine i tako dalje. To mora da bude državni slučaj, državni problem. Ljudi su zbunjeni da li ovo samo huliganstvo ili postoji nešto više iza toga. Bilo koje odgovlačenje procesuiranja ovih počinitelja i to da se učini primjer od njih, će samo dodatno prouzrokovati zbunjenost među građanima. Nije prvi put, nažalost. Ali nadam se da će se stati tome ukraj. Evo da još jednom podsjetimo na ovaj gnusan zločin koji se desio u Stocu u nedjelju u večernjim satima. Dakle, četiri mladića su se vraćajući sa utakmice naletila na auto koje ih je potpuno izbacilo sa ceste, odnosno tri automobila su sudjelovala u tom incidentu. Prema nekim neslužbenim informacijama više od 10 momaka ih je napalo. Dakle, ostaje tu još veliki broj njih koje treba identificirati. Mi svakako pratit ćemo i dalje ovaj slučaj, zajedno sa građanima vršiti pritisak prema institucijama prema kojima je to potrebno uraditi. Amina, ukoliko nema više pitanja, toliko za ovo javljanje iz Stoca. Baš tako, Samra, nema više pitanja. Hvala na uključenju u Dnevnik 2.
Važni dokumenti i program rada su usvojeni. Komisija za suzbijanje zloupotreba opojnih droga je formirana, ali reformski zakoni ponovo su izostali. Vijeće ministara još jednom je ostavilo evropski put na čekanju. Ipak, druga važna državna pitanja su razmatrana. Pred ministrima evropski program Digitalna Evropa. Stare teme i problemi na sjednici su izostavljeni, ali ne i u obraćanju ministara nakon toga. U fokusu je kriza u državnoj koaliciji, suprotstavljeni stavovi i zastoji na evropskom putu. U Briselu najavljena ofanziva, usvajanje evropskih zakona i novi iskorak. Na domaćem terenu obrat i upitna državna koalicija. Umjesto reformskih zakona pred državnim ministrima siromašan dnevni red, a zakon o sudu BiH ni na mapi. Od zelenog svjetla Europskog vijeća do zategnutih odnosa državnim liderima nije trebalo dugo. Stavovi i ciljevi među partnerima dijametralno su suprotstavljeni u okviru zajedničkog jedinoslika Europske unije. Umjesto koalicije na snazi matematički zbir. Postoji samo matematička koalicija, odnosno zbir ruku. Nemamo ništa zajedničko, nemamo zajedničke programe, nemamo zajedničke stave. Skup savez stranaka koje po našem uređenju, dakle, moraju sarađivati, raditi skupa. Zbog građana u Bosni i Hercegovini trebamo nastaviti tu vrstu komunikacije i saradnje, kako će to ko zvati, i ja mislim da to nije bila koalicija. Slušam to da smo na staklenim nogama od samog početka. Nudimo da nastavimo raditi i da guramo zemlju i da je vodimo naprijed umjesto da je vučemo nazad. Historijski iskoraci naprijed, pa stagniranje i tapkanje u mjestu. Od izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine do moguće rezolucije o genocidu u Srebrenici. Za vladajuće Republici Srpskoj razlozi za krizu i potencijalne nemire u BiH. Umjesto pomirenja i suživota, samo stara politika predvođena prijetnjama i ultimatumima. Međunarodni dan sjećanja na genocid je okidač za paniku Aleksandra Vučića. U kritikama su mu se pridružili predvodnici vlasti manjeg BiH entiteta. Ko dolijeva ulje i pojačava vatru u političkom bosanskom loncu. Očigledno neko želi da bosanski lonac proključa, neko želi da ima rezultate, odnosno alate kojima će dodatno da pritiska Republiku Srpsku i Srbiju. Nadamo se velikoj masovnoj podršci. Žao mi je što Srbija ne koristi priliku da predsjednik Vučić i njegovi saradnici odgurnu tu kolektivnu odgovornost od sebe. A tekst bi se trebao naći na dnevnom redu zasjedanja Generalne skupštine UN-a krajem aprila. Usvajanje rezolucije za sada je nepoznanica, ali je očito da neće biti povod za pomirenje. I na domaćem terenu nepoznanica u političkim računicama ne manjka. Budućnost vlasti, a sa njom i evropski put, upitna. Poziv lidera trojke partnerima na državnom nivou upućen. Čekaju ih naredne sedmice u Sarajevu. Da li će se pozvani odazvati ili ne, najbolje će pokazati stabilnost koalicije. Novi sastanak državne koalicije i pokušaj relaksiranja odnosa očekuje se naredne sedmice. Najavio je to Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, a sve da bi, kako kaže, bile nastavljene evropske reforme nakon što je zemlja nedavno dobila zeleno svjetlo za otvaranje pregovora s Evropskom unijom. Treba da samo izvući ovu situaciju, izbjeći bilo kakvu potrebu dugoročne blokade u kojoj nas evidentno želi ponovo uvući. Na nama je kao predstavnicima HDZ-a i Hrvatskog narodnog sabora da opet budemo na poveznica na tom evropskom putu, a nje nema bez funkcioniranja izvršne vlasti na svim razinama. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini reagovala je na najavu iz Republike Srpske da će ovaj entitet sam provoditi predstojeće lokalne izbore. Uspostavljanje ili zaduživanje bilo kojeg drugog tijela osim Centralne izborne komisije da organizuje i vodi izborni proces predstavlja kršenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine i Dejtonskog mirovnog sporazuma, poruka je iz OSCE-a. Ovo može naškoditi integritetu izbornog procesa i njegovih rezultata. Naglasili su i dali punu podršku CIK-u u naporima na jačanju integriteta izbora. Podrška CIK-u iz delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Ostalo je sada samo da se radi na realizaciji izmjena izbornog zakona. Suštinski gledano, kada pogledamo prirodu tih odredbi, svaki građanin ove zemlje bi se složio da želi da vidi unapređenje integriteta izbornog procesa. Evropska unija će svakako pomagati u ovom elektronskom dijelu, odnosno dijelu korištenja elektronskih uređaja u izbornom procesu. Bosna i Hercegovina bi na proljeće trebala dobiti status kandidata za pristupanje NATO-u. Ovo je nova kategorija uvedena za države koje teže da budu članice. U Bosni i Hercegovini nikada nije bilo konsenzusa o članstvu u NATO-u, ali je zemlja nekako trasirala svoj put ka alijansi. Kako dalje bez konsenzusa?
Na proljetnom zasjedanju NATO alijanse naša država trebala bi dobiti status kandidata za pristup alijansi. Ako se ovo desi, bit će to prvi put da NATO nekoj državi dodijeli ovakav status, jer su do sad države prije punopravnog članstva bile u statusu pregovarača. U našoj državi se na ovaj status gleda kao na stepenicu bliže alijansi i priliku za unapređenje saradnje. Prema tome, to će biti puno transparentnije, puno otvorenije u partnerskim odnosima sa Ministarstvom odbrane. I znate da su naši vojnici bili ovi mirovni misije. To će sad sve na neki način da pojača, što meni govori da će se ovaj put ubrzati i da bi mi stvarno mogli možda čak biti, evo, znate da je Švedska bila članica, da bi mi mogli biti sljedeća. Dobijanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini za NATO je zapravo veliko priznanje državi i njenim oružanim snagama u dosadašnjim reformama koje smo postigli u ovih proteklih desetak godina. I ovaj poziv će značiti korak bliže Bosni i Hercegovini za taj ulazak. I dok od Jensa Stoltenberga, generalnog sekretara NATO-a, stiže nedvosmislena poruka da nas je alijansa spremna primiti u svoje okrilje. Ukoliko građani i političari to žele, postavlja se pitanje, jesmo li spremni biti dio NATO-a? Mi sada nismo spremni za uradak, mi nismo još postavljena zemlja da bi bili članica, ali to se u narednom periodu, ukoliko bude postojala želja, može završiti. Želje i ima i nema, očekivano. Pogledi na ovo, kao i na mnoga druga pitanja, razlikuju se od entiteta do entiteta. Iz Republike Srpske očekivane poruke. Spremni smo na saradnju, ali ne i na članstvo. Nema ništa od NATO dok se mi unutar BiH ne dogovorimo. O NATO može biti priča kad se postigne konsenzus unutar na BiH, a do tada nema priča o NATO. Odnosno, postoji saradnja, postoji definisana saradnja i u okviru toga će se kretati BiH. Raduje me da smo predmet interesovanja NATO-a, sigurno smo bliži NATO-u nego ranije. Bosni i Hercegovini je NATO potrebniji nego Evropska unija. Ono što je najpotrebnije i najnužnije obzirom na okolnosti geopolitičke pozicije u našem širem okruženju, smatram da je NATO ono što je strateški interes Bosne i Hercegovine. Potrebni ili ne, čini se da status kandidata za NATO koji bi naša država trebala dobiti neće promijeniti mnogo toga, jer saglasnosti evidentno nema. Sa druge strane, upozorenje da evropski i svjetski zvaničnici neće dovijeka čekati BH političare. Mislim da smo stvarno ovaj put svi pozvani, ako se na proljeć ovo stvarno aktivira, da to implementiramo i svakako poziv politici, pogotovo ovoj koja je sad u poziciji, da mi ne smijemo više biti nikako zemlja na čekanju, ni kada je u pitanju NATO ni Evropska unija, da naprosto ovo sve treba u stvarnosti da zaživi, jer mislim da ovo ujedno je neki zadnji voz koji Bosna i Hercegovina uzima. NATO put naše države započeo je 2005. godine usvajanjem Zakona o odbrani. Godinu poslije, tadašnji predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović, kadar SNSD-a, potpisao je sporazum o partnerstvu za mir, što je bila prva stepenica ka NATO. Iako iz RS-a danas dolaze poruke protiv NATO puta, reforme sektora odbrane i u njima učešće predstavnika ovog entiteta i stav države zvanično je ostao isti. NATO ostaje strateški cilj, no do cilja čini se, bez prečica i povlastica, ide teško. Povodom rasprave o predstojećem Vaskršnjem saboru Srbije i entiteta Republika Srpska i najavljenog sastanka političkih predstavnika Bošnjaka oglasio se predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. Poručio je da Bosna i Hercegovina i druge države regije treba da grade dobre međudržavne, a ne parcijalne međuetničke odnose. Najavljeno održavanje Velikog Vaskršnjeg sabora Srbije i jedne administrativno-teritorijalne jedinice koja se nalazi unutar Bosne i Hercegovine predstavljalo bi podrivanje savremenog sistema UN-a i temeljnih međunarodnih načela koja regulišu odnose među državama članicama UN-a. Naša je obaveza da se protiv toga borimo, poručio je Bećirović. Predsjedništvo PDP-a odlučilo je da kandidat ove stranke za gradonačelnika Banja Luke bude Draško Stanivuković. Odluka koja je već donijela brojne probleme jer čak ni u toj stranci Stanivuković nije imao apsolutnu podršku jer se odlučivalo između njega i Igora Crnatka. Nezadovoljni su ovim izborom i u dijelovima opozicije u Republici Srpskoj, pa postoji mogućnost da Stanivuković dobije konkurente u nekim od dojučerašnjih saboraca. Višemjesečni sporovi između Draška Stanivukovića i Igora Crnatka čini se da su se odrazili na ostale organe stranke. Ni radna grupa nije mogla da odluči jer omjer glasova bio 2-2.
Pa je odluka nakon višečasovne rasprave pala na predsjedništvo PDP-a koje je bilo naklonjenije Stani Vukoviću. Ovo je bila jedna zrela demokratska procedura, tipična za političke stranke koje gaje stepen razmišljanja i posvećenosti da na najbolji mogući način nakon svih provedenih procedura, razgovora i onoga što smo imali unutar PDP-a izađemo na ovakav način sa kandidatom. Biće to jedna žestoka, prava, muška politička borba. Ja imam najveću vjeru da će ovo biti jedna snažna politička utakmica, ali sa jednim već izvjesnim političkim rezultatom. Kapacitet koji imam kao sadašnji i siguran sam budući gradonačelnik da nastavimo naše politike. No, ovom kandidaturom čini se da nisu zakopane ratne sjekire unutar same stranke. Nezadovoljni su sjednicu napustili i prije konferencije za medije, ali su se ipak oglasili. Nema ništa tužnije od amputiranog duha. Nema proteze za to. Svaka sličnost je namjerna. Ne mijenja se ništa i nikada neće. Banja Luka i Republika Srpska pokazat će uskoro kičmu koju su dinastije pomislile da su slomile. Nikakvog slikanja, nikakvog druženja, nikakvog šteranja i nikakve saradnje sa njima i njihovim pijunima neće biti što se mene tiče. Čekaju nas na ručku. Njih nekoliko koji su otišli da zauzmu mjesto na ručku, ali zaista jedna zdrava demokratska atmosfera. Ishodom nisu zadovoljni ni pojedini opozicioni prvaci. Stani Vukoviću i dalje zamjeraju bliskost sa Miloradom Dodikom i SNSD-om. Mogu oni da glumataju i pričaju što hoće, ali jasno je ako potreba razdaska Stani Vukovića koji simbiozi sa Dodikom, koji daje dozvole Prointeru, koji pravi aleju do zgrade Siriusa koji je kritikovao, od čijeg drveta nema ništa, koji je angažovao firmu sina Željke Cvijanović. Politički analitičari podsjećaju na brojne spekulacije u posljednje vrijeme da će nakon ovog definitivno opozicija na izbore u Banja Luci ići sa više kandidata. Ako uzmete u obzir da je Stani Vuković opozicija, onda će opozicija izaći razjedinjena. Međutim, mislim da je jasno da on ne pripada tom opozicionom bloku, tako da u suštini onaj kandidat koji bude opozicioni kandidat, a tu će po svemu sudeći biti Jelena Trivić, on treba da okupi oko sebe i opozicione političke partije i opozicione biračko tijelo. Blagić dodaje da sama činjenica da je SNSD ozvaničio kandidaturu za gradonačelnika politički nepoznate osobe je dobar pokazatelj da vrh te stranke na neki način protežira Draška Stanivukovića. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine izrekla je za 18 političkih stranaka nepravosnažnu administrativnu mjeru uskraćivanja prava kandidovanja na narednim izborima. Osim toga, donesena je odluka kojom se iz centralnog biračkog spiska brišu Sakib Mahmuljin i Zijad Padalović, obojica osuđeni za krivično djelo ratnog zločina protiv ratnih zarobljenika. Kako je obrazloženo, sud Bosne i Hercegovine CIK-u je dostavio obavijest da je Mahmuljinu izrečena kazna zatvora od 8 godina, da nije pristupio izdržavanju kazne, te da je raspisana potjernica. S obzirom na to da Padalović izdržava kaznu od 7,5 godina zatvora, CIK je odlučio da i on bude izbrisan sa centralnog biračkog spiska. Objavljen je nacrt rezolucije o genocidu u Srebrenici, koji će biti razmatran na Generalnoj skupštini UN-a. Prenosi Al Jazeera. U dokumentu je između ostalog 11. juli određen kao Međunarodni dan sjećanja na genocid. Osuđuje se svako poricanje genocida i potiču države članice da sačuvaju utvrđene činjenice kroz svoje obrazovne sisteme s ciljem sprečavanja revizionizma i ponavljanja genocida u budućnosti, navodi Al Jazeera. Rezolucija bi, kako ističu, zvanično trebala biti predstavljena 17. aprila. Nijedna sila neće nas spriječiti da uđemo u Rafah, poručio je izraelski premijer Benjamin Netanjahu, te dodao da je datum početka invazije već određen. Napadi ne prestaju, a Palestinci u Gazi dočekuju, kako kažu, tužan ramazanski bajram. Turska je umeđu vremena uvela ograničenja na izvoz Izraelu, koji odgovara da će uzvratiti isto mjeru. Izrael ne pokazuje znakove zaustavljanja napada na pojas Gaze. Naprotiv, najavljuju Izraelci ofanzivu na Rafah, grad na jugu enklave u kojem je utočište pronašlo više od milion raseljenih Palestinaca. Datum invazije na Rafah je određen, kaže izraelski premijer. Završit ćemo eliminaciju bataljona Hamasa, uključujući i Rafah. Nema sile na svijetu koja će nas zaustaviti. Mnogo je faktora koji to pokušavaju, ali to neće pomoći, jer ovaj neprijatelj, nakon onoga što je učinio, to više neće ponoviti.
Uz neprestane izraelske napade, ubijanje i razaranje, stanovnici pojasa Gaze dočekuju, kako i sami kažu, tužan Bajram kojim se obilježava kraj Ramazana. Ništa nije kao prije, ističu. Bajrama nema, nema ništa da se kupi. Čak i ako nađemo nešto kupiti za Bajram, nemamo novaca. Nekada smo u ovom periodu pripremali slatkiše, odjeću i sve za Bajram. Danas živimo u šatorima i nemamo uvjeta za život. Živimo u veoma lošoj situaciji. Palestinci koji se nakon povlačenja izraelske vojske vraćaju u svoje domove u Han Yunisu šokirani su razmjerama razaranja. Nailaze samo na ruševine. Nisam ni zamišljao da ćemo jednoga dana doći do ovoga. Teško je opisati. Snove izgubljene među ovim zgradama, izgubljene živote. Han Yunis nije bio ovakav, sve je uništeno. Ne postoji mjesto za stanovanje. Grad je beskorisan. Kuće su potpuno uništene, nema ih. Han Yunis je potpuno uništen. Zbog Gaze rastu tenzije na relaciji Ankara-Tel Aviv. Turska je naime odlučila uvesti ograničenja na izvoz proizvoda Izraelu u 54 različite kategorije. Ograničenje ostaje na snazi dok ne bude proglašen prekid vatre u Gazi. Ankara je ranije saopćila da je Izrael blokirao turski zahtjev da iz zraka dostavlja humanitarnu pomoć u Gazu. Nema opravdanja za Izrael da blokira naš pokušaj da avionima dopremimo pomoć izgladnjelom narodu Gaze. Suočeni s ovom situacijom, odlučili smo poduzeti niz novih mjera protiv Izraela. Mjere koje je odobrio naš predsjednik bit će provedene korak po korak, bez odlaganja. Uzvratit ćemo istom mjerom, upozoravaju Izraela, te poručuju Turska je jednostrano prekršila bilateralne trgovinske sporazume. Za to vrijeme Njemačka je, nakon što je Nikaragva zatražila od Međunarodnog suda pravde, da naredi toj zemlji da obustavi prodaju oružja Izraelu i nastavi finansirati UN-ovu agenciju za palestinske izbjeglice, tvrdeći da krši konvenciju o genocidu, negirala optužbe. Pravna savjetnica Njemačkog ministarstva vanjskih poslova kazala je da je tužba Nikaragve preuranjena, utemeljena na slabim dokazima, te da bi trebala biti odbačena jer sud nije nadležan. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine uputila je Regulatornoj komisiji za električnu energiju zahtjev za povećanje cijene struje. Predviđa da oni koji troše više, više i plate. U konačnici je cijena za oko 60% stanovništva koji troše do 268 kW ostaje ista, dok ostali mogu očekivati poskupljenje zavisno od količine potrošene energije. Najveće povećanje je za one koji troše više od 1000 kW. 12. je dan otkako nekolicina mještana naselja Dubrave Donje kod Živinica živi u strahu. Na domak njihovih kuća je došlo do pomjeranja zemljane mase, što može uzrokovati formiranje brane na vodotoku Lješnica. To bi ugrozilo stambene i privredne objekte, ali i živote mještana. Edina Ramić se prije nekoliko godina iz Zvornika doselila u Dubrave Donje. Kada su kupovali zemljište za kuću, mužu i njoj, priča nam, niko nije rekao da je riječ o rizičnoj zoni kojoj se približava rudnik. Uprkos građevinskim dozvolama, danas svjedoče mogućnosti da njihova nova kuća bude srušena, a oni evakuisani. Mi ne spavamo noćima. Znači, 12. 13. dan kako mi je ovo je davno trebalo stati. Niko nam se do sad nije odazvao. Nas je strah, ne znamo, Ramazan je, ne znamo ni za Bajram, ni za Ramazan. Ne znamo ni za što. Prema procjenama civilne zaštite, ugroženo je oko 40 objekata sa 60 mještana. Njima se tokom proteklih dana niko nije obratio. Tek u prolazu im kažu da će situacija biti riješena. A mi vidim da nije dobro. Svakim danom sve lošije, 15 dana, skoro 12, to radi. Brani se rijeka, nama rijeka problem. Pa znali ste vi za rijeku 40, koliko ja, kao sam došla tu 40 godina sam ovdje. Znači, znala je se ova rijeka, prije to nije trebalo doći do ovog, da mi sad cijelo stanovništvo strahujemo. Iz civilne zaštite su nam kazali da su spremni planovi rada u slučaju da se klizište dodatno pokrene. No uposlenici rudnika bi mogli održati situaciju pod kontrolom, smatraju, s obzirom na to da prema procjenama ne bi trebalo doći do naglih pomjeranja tla. Ovdje je u pokretu negdje između 5 i 8 miliona kubika zemljišta. To je dakle mješavina glinskog materijala prezasićena vodom. U takvoj situaciji prostiranje tog klizišta je sporo.
Glavni akter, Rudnik, s druge strane bez komentara za našu televiziju. Na naš upit i poziv niko nije odgovorio. Kako smo saznali, na raspolaganju su svi tehnički i ljudski resursi u cilju sprječavanja elementarne nepogode. Inače, kada je u pitanju Tuzlanski kanton, prethodnih godina su zbog istog problema iseljeni mještani sela Prline, a posljedice rada Rudnika manifestuju se i u selu Šikulje, koje pripada Lukavcu. Slijedi li ista sudbina i Dubravama, pitanje je koje ostaje bez odgovora. Prije nekoliko minuta naša televizija je dobila saopštenje iz rudnika Kreka u kojem stoji da je s ciljem sprečavanja daljeg klizanja u rudniku proglašeno vanredno stanje. Na lokalitetu je mehanizacija i 150 radnika, uključujući četu i jedinice za spašavanje. Glavni federalni rudarski termo i elektroenergetski inspektor izlaskom na mjesto događaja utvrdio je da se akcija spašavanja i sanacije izvodi stručno i prema odredbama Zakona o rudarstvu. Kraj Ramazana muslimanima je uvod u jedan od najradosnijih praznika, Ramazanski Bajram. Tim povodom Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović uputio je poruku pozivajući na veselje, otvoreno srce i čuvanje svetosti ovog blagdana. Danas se opraštamo s Ramazanom, mjesecom posta i visokih duhovnih vrijednosti. Ispraćamo ga s tugom u srcu, ali i s radošću, jer smo se trudili dati mu njegovo pravo. On nam je donio mnogo vidljivih i nevidljivih blagodati i približio nas dragome Bogu, izvoru sveg postojanja. Molim uzvišenog Allaha da nam primi sva naša ramazanska nastojanja i blagoslovi njihove učinke na oba svijeta. Sutra je, braćo i sestre, Bajram, praznik radosti. Provodimo ga veselog lica i otvorenog srca sa svojim porodicama, rodbinom, prijateljima i komšijama. Neka bajramskom radošću budu obuhvaćeni svi. S dovom se sjetimo i braće i sestara u Gazi, Ukrajini i svugdje u svijetu koji trpe veliku nepravdu i bol i suočavaju se sa nezamislivim patnjama. Čuvajmo dostojanstvo i svetost Bajrama. Neka njegovo dostojanstvo ne ruše neprilični sadržaj. Prvog dana Ramazanskog Bajrama u Sarajevskoj dvorani Mirza Delibašić bit će održan tradicionalni koncert Bajram dođe, mirišu avlije. Program je prožet najpoznatijim imenima duhovne i popularne muzike iz Bosne i Hercegovine i regiona, a sav prihod od ulaznica bit će usmjeren za pomoć Gazi i Palestini. Organizator je Medžlis Islamske zajednice u Sarajevu, a podršku pružaju brojne kulturne institucije i organizacije. Zrenje noćno i huk rijeke ispod mlina do tekije. Pozvaše me do Demira da osirim, da usnijem. Ovo je već 17. godina kako građani Sarajeva za prvi dan Bajrama svoj večer mogu provesti uz ilahije, kaside i svedalinke. Žanr cjelokupnog koncerta spoje tradicionalne bosanske i turske duhovne muzike. Ovogodišnji predstavnici takvog stila su jedni od globalno najboljih. Sami Ozer, Mustafa Demirđi te Burhan Šaban. Volim Sarajevo, volim ovaj grad, imam posebnu ljubav prema ovom gradu. Veoma sam sretan, a mislim da ću sutra na koncertu biti još sretniji. Jedna stvarnost je realnost je da mi imamo zajedničku prošlost, ali također i ova umjetnost i duhovna muzika također je jedan od mostova koje spajaju naše prijateljstvo i naše bratstvo koje postoji između naših dvaju naroda. Bajramskim koncertom će biti zaokružen projekt Posjeti Sarajevo, osjeti duh Ramazana. U njegovoj suštini je zadatak da ponude kvalitetan sadržaj za građane i turiste koji će ostati na tragu onog autentičnog, izvornog i prepoznatljivog za Bosnu i Hercegovinu, a što je veoma često zanemareno u javnom diskursu. Ja se trudim maksimalno da ovu našu duhovnu muziku nekako dignemo taj neki standard koji će biti prihvaćen. Naša djeca su osuđena na to da studiraju samo klasičnu muziku i to je nešto na čemu bih ja volio da mi kao društvo u sljedećim decenijama poradimo, da mi stvarno imamo svoju tradicionalnu muziku koja je jako autentična i koju moramo dići na jedan akademski nivo, kao što su svi to i Turci, i Bugari, i Grci, da ne kažem, uradili. Publici će se predstaviti i hor Hamza kao i domaći orkestar s prepoznatljivim muzičarima. Najvažniji aspekt ove manifestacije je njegova humanitarna priroda. Kao i proteklih godina, i ove se očekuje više hiljada posjetilaca, čiji će novac od ulaznica biti usmjeren ka ugroženima u Gazi i Palestini.
U političkom magazinu Mreža gledajte od ponosa do panike kad financijske sankcije stisnu i bogati plaču. Crna lista i crne muke crnolistaša. Sudar američkih i rusko-hrvatskih interesa na jugu Bosne i Hercegovine. Južna interkonekcija za konekciju ličnih, a stranačkih interesa. Damir Efendija Peštarić za Mrežu govori o politički izgubljenoj Srebrenici, životu s negatorima genocida, strahovima, nadi, današnjici, Ramazanu i Bajramu. Emisija je na programu za 20 minuta. U nastavku vijesti sa sportskih terena, s vama je ubrzo Jedina Sučeska. U Drevniku toliko, hvala na pažnji i doviđenje.